Aria Young Living difuzor je elegantno dizajniran i napravljen od čvrstog američkog javora u kombinaciji sa staklom od koje je napravljena kupola samog difuzora, sve to u kombinaciji kvalitetne medicinske plastike što mu daje i trajnu osnovu. Aria difuzor koristi ultrazvučnu tehnologiju smeštenu u središtu difuzora u kom se nalazi keramički oscilator sa frekvencijom od 1,7 miliona talasa po sekundi, što omogućava ravnomernu disperziju esencijalnih ulja u vazduhu. Pored oscilatora nalazi se i indikator maksimalnog nivoa vode koji možete sipati. Također posjeduje integrisan zvučnik koji može da reprodukuje muziku sa uređaja povezanog preko kabla, što ga čini još više praktičnim i višenamenskim. Uz difuzor u kutiji dolazi evropski adapter za napajanje, putni adapter, dodatak za strujanje vazduha, zaštita od prskanja vode, četkica za čišćenje, audio kabel, posudica za vodu i daljinski upravljač. Ovaj difuzor je ne samo estetski prijatan, već vrlo funkcionalan jer ima sposobnost da pokrije prostoriju od 40 kvadratnih metara. Daljinski upravljač programiran je tako da difuzor može raditi do 12 sati u intervalnom modu, čime se postiže optimalna ravnoteža vazduha u prostoriji zahvaljujući kapacitetu Aria difuzora koji iznosi 260 ml. Aria posjeduje LED osvetljenje koje se može podešavati u različitim bojama. Ovo osvetljenje stvara prijatnu i opuštajuću atmosferu u prostoriji. Difuzor ima automatsko isključivanje kada nivo vode padne ispod minimalnog nivoa, što ga čini sigurnim za korištenje. S obzirom na to da je Aria Young Living difuzor dizajniran za upotrebu sa esencijalnim uljima, preporučuje se korištenje ulja visokog kvaliteta poput Young Livingovih esencijalnih ulja. Ukratko, Aria Young Living difuzor je vrhunski dizajniran i vrlo funkcionalan uređaj koji će pružiti ne samo lep i mirisan ambijent u vašem domu, već i poboljšati vaše opšte zdravlje i dobrobit.